Prvenstvo prve srpske košarkaške lige Grupa Sever počinje 3. oktobra. Ekipa košarkaškog kluba Sveti Đorđe iz Žitišta pripreme za ovu sezonu je počela u dosta izmenjenom sastavu u odnosu na prošlu godinu. U okviru priprema u četvrtak je u Žitištu gostovao juniorski sastav Hemofarma iz Vršca koji se takmiči u drugoj srpskoj ligi. Posle obostrano dobre igre, posebno u odbrani, rezultat na kraju utakmice je bio 73-70 za ekipu Hemofarma. Uzimajući u obzir da Sveti Đorđe ima dosta novih igrača i da do početka prvenstva ima još 2 nedelje, pristalice kluba mogu biti sigurni da će odlični trener Vidić do početka sezone dovesti ekipu u željenu formu, kada ekipa Svetog Đorđa gostuje u Odžacima, kako nam je rekao predsjednik kluba Nikola Pešut, a novo rukovodstvo ima potpuno zdravu priču u odnosu na prošlu sezonu. Uh-huh.